Bosna i Hercegovina nije ispunila svoj dio dogovora nakon što nam je u martu odobren početak pregovora o članstvu u Evropskoj uniji, tako da sutra prilikom predstavljanja izvještaja o napretku teško možemo očekivati pozitivnu ocjenu. Od marta do danas nije urađeno skoro ništa. Koalicioni partneri u vlasti na državnom nivou optužuju jedni druge za neuspjeh i nadaju se da će nam Brisel još jedan put progledati kroz prste. Nadam se da će Brisel imati razumijevanje da specifičnost Bosne i Hercegovine prihvati na pravi način ili da nam barem pomogne i da nam kaže kako da se sami izborimo sa blokadama koje dolaze direktno iz Moskve, sa blokadama koje su po nalogu ruskog predsjednika i time zapravo Moskva u odnosu na Evropsku uniju vodi u nekoj utakmici, a Bosna i Hercegovina tome plaća cijenu. Naše jasno opredjeljenje je Evropska unija, ali to ne znači da ćemo pristati na lažne kvalifikacije, ucjene i uslovljavanja. Granice postoje. Tražimo poštovanje i da nas tretiraju kao ravnopravnog partnera. To je minimum bez kojeg nemamo o čemu razgovarati. Dok koalicioni partneri za zastoj na evropskom putu optužuju jedni druge, za opoziciju nema dileme. Krivi su svi podjednako. Od decembra 23. i ponovo od marta 24. podsjećam vijeće ministara Bosne i Hercegovine kao neko ko bi trebao da dostavlja prijedloge zakona u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, nijednu od tih obaveza nije izvršilo. Niti jedan nema zakon novi koji su oni u potpunosti napravili pa da su ga stavili u proceduru da je usvojen. Uglavnom se radi o popravci raznoraznih zakona i ti zakoni, evo poput izmjena i dopuna zakona VSTV, urađene su po meni na nekvalitetan način, tako da se moraju opet popravljati. Licemjerno je sada razgovarati i pričati o bilo kakvom uspjehu države Bosne i Hercegovine kada je vladajuća koalicija SNSD, HDZ i stranke Trojke sve učinile da ne prođe plan rasta i da ne dobijemo sredstva i pomoć od Evropske unije. I politički analitičari saglasni da se sutra nemamo čemu dobrom nadati. Mislim da to ne može biti ni u kom slučaju izveštaj o napretku, ja bih rekla prije izveštaj o nazadovanju. Mi kao da se krećemo unatrag ka Evropskoj uniji i besmisleno je čak iluzorno očekivati bilo kakvu pozitivnu naznaku u tom izveštaju. Svjedoci smo da se neke ključne reforme nisu desile. Mislim, nažalost, da će obzirom da je napredak izostao, da se sutra nećemo imati mnogo čemu radovati. Slovenački stručnjak za politiku Evropske unije Faris Kočan smatra međutim da nije sve tako crno kao što izgleda na prvi pogled. Očigledno, Europska komisija ili Europska unija u tom smislu razumije kakva je situacija u Bosni i Hercegovini, koliko teško je postići politički konsens vezano uz neke stvari, pa će pokušati gradualno ići u tu stvar. Tako da loše u nelošem, mislim da je to najbitnija poruka. Iako nismo uradili ništa, i dalje se nadamo nekom čudu i da ćemo ipak dobiti pozitivnu ocjenu. Bitno je nadati se, a u slučaju negativne ocjene uvijek možemo optužiti nekog drugog da je kriv.